Prva Fijakerijada u Surduku pre 24 godine bila je i prva u Srbiji. S ponosom ističe organizator Konjički klub Konverzano. Kao što ste rekli, 24 godine uzastopno pravimo takmičenje, tu našu tradicionalnu Fijakerijadu u Surduku. Nadamo se da i ove godine nećemo omanuti svakih prethodnih. Smo imali veliki broj takmičara, veliki broj učesnika, veliki broj gledalaca i vrlo je propraćena ta naša manifestacija. Koliko je učesnika ove godine i odakle stižu? Učesnici stižu iz cele Srbije. Napomenula bih da stižu iz Novog Sada, Sombora, Čačka, Zrenjanina, Pančeva, Beograda. Sa svih strana, kao što sam rekla, Srbije stižu takmičari. Pa nikad ne znamo koliki broj će biti, jer taj dan su prijave, ali bih napomenula da smo zadnje dve godine prethodnu imali čak rekordan broj 120 zaprega u takmičarskom delu. Fijakerijada će početi u podne na fudbalskom stadionu u Surduku kulturno-umetničkim programom, nakon kojeg sledi defile fijakera i takmičarski deo u nekoliko disciplina. To je dvopreg na čunjeve, vožnja četvoroprega na čunjeve, dvopreg deca revijalna vožnja kroz manjež, revijalna vožnja petoprega. Posle toga imamo učesnike koji dođu sa malo većim brojem konja pa imaju želju da upregnu višepreg. Jedne godine smo imali 20 konja u zaprezi upregnuto. To je onako bilo fascinantno i baš lepo za videti. Fijakerijada u Surduku biće i prilika da posetioci uživaju u vožnji fijakerima.